To bi bilo sve što je pripremljeno za večeras. Gledajte nas ponovo sledećeg utorka u isto vreme. Moje ime je Jovana i u ime cijele ekipe televizije Avala želim vam prijatno veče. Laku noć. Da li si spavala, da li si sanjala, kako se ruši Avala? Da li te nervira kad ti iz svemira pošaljem leptira?